Poštovani gledalci, dobrodošli u informativnu emisiju Na licu mesta. Sednice Saveta bezbednosti i dalja borba za narod na Kosovu i Metohiji neće biti laka, bez oštrije reakcije međunarodne zajednice, izjavila premijerka Srbije Ana Brnabić. Milan Mačvan, zamenik gradonačelnika Šapca i poverenik gradskog odbora Srpske napredne stranke u Šapcu, gostujući na našoj televiziji, govorio o prioritetima i ciljevima sa kojima ulazi u mandate. Na čelu opštine Krupanj, najmlađi predsednik u istoriji ove lokalne samouprave, Mladen Stefanović, rukovodit će opštinom u naredne 4 godine uz tim mladih stručnjaka. U galeriji škole primenjenih umetnosti u Šapcu u toku izložba Naša izvorišta Mileševa. Postavka obuhvata 50 radova učenika škole sa svih obrazovnih profila. U 13. kolu Superlige Medicinar sinoć na svom terenu savladao ekipu Mladosti iz Nove Pazove sa 33-19. U Šapcu sutra pravi prolećni dan, mestimično oblačno uz duže sunčane intervale. Maksimalna dnevna temperatura 15 stepeni. Sednica Saveta bezbednosti i dalja borba za naš narod na Kosovu i Metohiji neće biti laka. I ja mogu da razumem šta radi Kurti, ali ne mogu da shvatim zašto nema oštrije reakcije međunarodne zajednice, rekla je premijerka Ana Brnabić na TV Prva. Posebno me zabrinjava što u Beogradu i centralnoj Srbiji postoje određene političke opcije i mediji koji se trude da pokušaje etničkog čišćenja Kosova i Metohije iskoriste za borbu protiv Aleksandra Vučića. Takođe i da svaki put kada Kurti uradi nešto ovako i dovede do dalje eskalacije, da to iskoriste, da sa jedne strane aboliraju poteze Kurtija da bi za to optužili Aleksandra Vučića, rekla je Brnabićeva. Istakla je da je sinoć morala da reaguje na, kako je rekla, brutalne i nepatvorene laži koje šire Šolakovi mediji koji, kako je navela, dovode razne analitičare i diplomate koji aboliraju Kurtija i optužuju Vučića i govore da je ovo što se dešava deo Ohridskog sporazuma. Svi u Evropskoj uniji su rekli da ovo nikada nije bio ni predmet konsultacija, a kamoli da je nešto dogovoreno, rekla je Brnabićeva i dodala da ukidanje dinara na Kosovu i Metohiji nije razmatrano u dijalogu. Milan Mačvan, zamenik gradonačelnika Šapca i poverenik Gradskog odbora Srpske napredne stranke u Šapcu, gostujući na našoj televiziji, govorio je o prioritetima i ciljevima sa kojima ulazi u mandat i najavio veliki rad na kontinuitetu u realizaciji zacrtanih planova. Ušli smo sa velikim ciljevima, međutim, to je, ja volim da kažem, to je kao u sportu. Teško je, jako teško je održati visok nivo rada. Prethodne 3 godine se uradilo jako puno. Samim tim smatram da će biti veliki izazov da se održi taj kontinuitet i kvalitet koji smo imali u prethodne 3 godine. Period od 4 godine koji je ispred nas bit će vrlo izazovan, iziskuje mnogo rada, odricanja i truda i moramo da se okrenemo maksimalno našim građanima, sugrađanima, da vidimo šta je to što je najpotrebnije kako bi unapredili njihov kvalitet života. Zato i kažem da će period od naredne 4 godine biti izuzetno zahtevan, očekuje nas mnogo rada, ali smo spremni na to i mislim da ćemo promijeniti sliku Šapca nakon ove 4 godine. Opština Krupanj dobila je nakon konstitutivne sednice 25. januara novo rukovodstvo, a na čelu opštine naredne 4 godine bit će Mladen Stefanović. Novoimenovani predsjednik opštine, gostujući u otvorenom studiju, između ostalo kazao je da će Krupanj u naredne 4 godine voditi mladi i obrazovani ljudi koji su doneli odluku da ostanu u svojim domaćinstvima i bore se za prosperitet svih žitelja Rađevine.
kapitalnih investicija. Novo imenovani predstavnici vlasti u Krupnju imaće u naredne 4 godine priliku da rade na daljem unapređenju kvaliteta života građana na ovom području, a prema rečima najmlađeg predsjednika opštine Krupanj, Mladena Stefanovića, u tome ćemo pomagati podmlađeni tim saradnika, mladih i obrazovanih ljudi koji su odlučili da Krupanj bude mesto za bolji život njihovih porodica, rođaka, prijatelja i sugrađana. Ja sam spomenuo da mi imamo jedno od mlađih rukovodstava, pa ne znam, evo, ja kao predsjednik opštine sa 33 godine, zatim zamjenik predsjednik sa 32, ne znam, sekretar sa 34 godine, ali ne samo da kažem rukovodstvo te, da kažem, opštinske uprave, mi se trudimo da i ostale, jeli, ustanove podmladimo, da rukovodioci u ostalim ustanovama budu mladi ljudi koji su eto odlučili da sa svojim porodicama ostanu u opštini Krupanj, da jednostavno svojim znanjem, svojom energijom, svojim požrtvovanjem učine da opština Krupanj bude opština po meri svih građana. Saziv lokalnog parlamenta u Krupnju čini 35 odbornika. 18 mandata pripalo je Srpskoj naprednoj stranci, koja ima predizbornu koaliciju sa Srpskom narodnom partijom i SDPS-om i postizbornu sa još jednom grupom građana. U narednim danima očekuje se planiranje budžeta kao i sednica na kojoj će odbornici odlučivati o najvažnijem dokumentu za funkcionisanje opštine. Ono što sad nama predstoji u nekih narednih, da kažem do mjesec dana, do kraja ovog mjeseca, jeste usvajanje tog zapravo najvažnijeg dokumenta, dakle sve kreće, a to je, jeli, budžet opštine Krupanj. Naravno da postoji nacrt i projekcija koja je urađena, naravno, i krajem godine. Ono što je meni, da kažem, stvara jedno naročito zadovoljstvo, jeste da, evo, čini mi se po prvi put kod nas u opštini, mi smo u opštini Krupanj pružili priliku i građanima da učestvuju u kreiranju budžeta. Naime, urađena je jedna web stranica www.krupanj.online na kojoj svi naši sugrađani mogu da pošalju svoj predlog, šta je to bitno i šta je to šta može da se uvrsti u budžet za 2024. godinu i šta je to što bi mi mogli, jeli, da uradimo u ovoj godini. Moram da priznam da samo, evo, za nekih 2 do 3 dana stigao je veliki, iznenađujući veliki broj predloga i ono što raduje jeste da tu ima jako dobrih, jako realnih predloga koje ćemo uzeti u razmatranje. Evo, ja se lično nadam da ćemo uvrstiti u budžet za narednu godinu. Budžet opštine će, dodaje Stefanović, biti u skladu sa mogućnostima, a cilj je da se domaćinskim odnosom prema opštinskoj kasi ostvare realne potrebe, ali i novi projekti, sve u cilju boljeg života meštana Rađevine. Sutra, 4. februara, širom sveta obeležava se Međunarodni dan borbe protiv raka. Ove godine se završava trogodišnja kampanja koja je imala za cilj smanjenje nejednakosti u pristupu preventivnim uslugama, dijagnostici, lečenju i nezi obolelih od raka. Podaci govore da će tokom života 1 od 5 muškaraca i 1 od 6 žena oboleti od raka, a 1 od 8 muškaraca i 1 od 11 žena će umreti od nekog oblika maligne bolesti. Vodeće lokalizacije raka u obolevanju i umiranju su rak pluća, rak dojke i rak debelog creva. Ove 3 vrste raka čine zajedno 1/3 novo obolelih i umrlih osoba od raka u svetu. Između 30% i 50% karcinoma se može sprečiti primjenom preventivnih mera i eliminacijom faktora rizika. Na Zlatiboru je završeno tradicionalno 58. savjetovanje agronoma i poljoprivrednika Srbije i 4. savjetovanje agronoma Srbije i Republike Srpske u organizaciji Instituta za ratarstvo i povrtarstvo, instituta od nacionalnog značaja za Republiku Srbiju. Tokom trajanja seminara, stručnjaci i poljoprivrednici pokušali su da pronađu rješenja kako da se prevaziđu izazovi sa kojima se susreću u savremenoj poljoprivrednoj proizvodnji.
Veliki broj hemijskih kompanija i semenskih kuća na prezentacijama predstavilo je svoja nova rešenja i proizvode na koje poljoprivredni proizvođači mogu računati u proizvodnim sezonama koje dolaze. Tradicionalno na savjetovanju agronoma na Zlatiboru učestvuje i kompanija Hemikal AgroSava. I ovoga puta na radnom doručku sa svojim poslovnim partnerima i poljoprivrednim proizvođačima razgovaralo se o potrebama tržišta, novim proizvodima i aktuelnim problemima u biljnoj proizvodnji. U januaru je seminar gdje imamo više učesnika iz primarne poljoprivredne proizvodnje, gdje razmenimo iskustva sa kolegama, jer kao što ste rekli, savremene tendencije u proizvodnji zahtevaju više znanja, više nauke u primjeni, više iskustva kako bi odoleli novim izazovima, klimatskim, proizvodnim, različitim problemima koji mogu da se jave. I ovo je savršeno mjesto gdje zajedno s kolegama razmenimo iskustvo, nešto čujemo mi od njih, a i mi nešto kažemo, naše iskustva po pitanju zaštite, po pitanju naših hibrida. U posljednje vrijeme smo malo više pažnje posvetili u selekciji proizvodnje ranih hibrida AS201, AS33, 33, AS554, AS50, 70 je nešto novo što proizvođači mogu da probaju na svojim njivama i da se uvere u kvalitet i u genetski potencijal tih hibrida. Savremena biljna proizvodnja zahteva promjenu navika proizvođača, ali i stalnu edukaciju i praćenje zahteva tržišta. Ja sam u AgroSavi preko 15 godina i preko 15 godina imamo lepu saradnju u kome mi pokušavamo poljoprivrednim proizvođačima da preporučimo ono što je efikasno za rješavanje njihovih problema, ali isto tako i da bude bezbedno za krajnje korisnike. Mi smo i ove godine registrovali 3 nova proizvoda, 3 fungicida, koji su, jedna komponenta je natrijum bikarbonat, u narodu poznat kao soda bikarbona. Tako da i u tom smjeru naš razvojni tim dosta vremena, dosta pažnje, dosta sredstava ulaže kako bi razvili proizvode koji će rešiti problem kod proizvođača, a istovremeno hranu koju oni proizvedu da bude maksimalno bezbedna za krajnje korisnika. Vreme do početka nove sezone stručna služba Hemikal AgroSave će iskoristiti za direktne kontakte sa proizvođačima i u narednim nedeljama planirane su zimske prezentacije na kojima će predstaviti svoju paletu proizvoda. U galeriji Škole primenjenih umetnosti u Šapcu u toku je izložba Naša izvorišta Mileševa, koja je otvorena na Savindan. Postavka obuhvata 50 radova učenika škole sa svih obrazovnih profila, a bit će otvorena do kraja februara. Pojedini eksponati replike fresaka naših srednjovekovnih manastira izloženi su na poseban način ove godine. Oni su izloženi na podu, zato što smo želeli da skrenemo pažnju na ugroženost našeg kulturnog nasleđa, naročito na Kosovu i Metohiji. Ali nada ima i dokle god postoje ovakve škole, kao što je škola primenjenih umetnosti, koje se bave kulturnim nasleđem i tradicijom, očuvanjem našeg kulturnog nasleđa, nada ima. Vanredna izborna skupština Fudbalskog kluba Mačva biće organizovana u četvrtak 8. februara u sali Sokolskog doma o 12 časova. Članovi skupštine će birati novo klubsko rukovodstvo. Početkom godine dosadašnji predsjednik Dragojlo Lazić je podneo ostavku na mesto predsjednika upravnog odbora, a ubrzo su isto učinili i drugi članovi. Formirano je privremeno rukovodeće telo koje čine Filip Pejović, doskorašnji kapiten, Igor Ristivojević, aktuelni kapiten Mačve, i Zoran Jovanović, sekretar Mačve. Novo rukovodstvo će biti birano na period od 4 godine. U 13. kolu Superlige Medicinar je sinoć na svom terenu savladao ekipu Mladosti iz Nove Pazove sa 33-19. Ovo je povratak Šapčanki na pobednički kolosek nakon dva prethodna poraza i nastavak borbe za play-off. Dva poraza smo imali, jedan onako baš bolan protiv Vojvodine u prošlom kolu i prosto ove nedelje smo mnogo radili da nadoknadimo taj poraz i ova dva boda i ova razlika mnogo znači. Mnogo znači za nas, za naš trud, rad i da nekako vidimo da se sve to ipak isplati i dobra uvertira za nastavak takvih.
takmičenja i dalje smo u borbi za play-off, tako da moramo ozbiljno da zapremo da naredne utakmice budu na ovakvom nivou. I da pogledamo kako nas vreme očekuje sutra. U Šapcu sutra pravi prolični dan. Mestimično oblačno uz duže sunčane intervale. Maksimalna dnevna temperatura 15 stepeni. Naredne sedmice još toplije. Servis je prodaja online fiskalnih kasa i printera Neca Plus 015. Janka Veselinovića, 21. Kod vrtića Mladost u Barama, Šabac. Vršimo kompletnu dokumentaciju za vas. Elektronska fiskalizacija u roku od 24 časa. Prilagođavanje starih kasa. Podrška 24 časa. Neca Plus 015. Najbolji izbor. Poštovani gledaoci, bila je to informativna emisija Na licu mesta. Hvala vam na ukazanom poverenju. Ostanite i dalje uz naš program.